Projekt Plomin C u kojem se trebala proizvoditi električna energija uz pomoć ugljena vjerojatno se neće realizirati. Uvozni ugljen, dakle, onaj je ekonomski neodrživ projekt. Dakle, mi nemamo svoje ugljenokope, a druga je stvar da je po emisijama, dakle, i CO2 je drugih zagađivala to vrlo problematičan projekt. Oni koji su se borili protiv ovog projekta zadovoljni su smjerom koji je za sad odabrao novi ministar. Građani Labinštine koji znaju što znači termoelektrana, koji trpe već ovu termoelektranu, ove dvije termoelektrane zajedno 50 godina, da pozdravljaju njegovu odluku. Dakle, ako je ovo početak novog promišljanja energetike i održivog razvoja u Hrvatskoj, ovo je sjajni početak. Hrvatska će zbog odustajanja izgubiti 5 milijuna eura na ime ugovorom predviđenih penala, no bivši ministar Vrdoljak smatra da je to najmanji problem. To znači da tu ima autoritet u poslovnom svijetu, da bilo koji investitor koji razmišlja raditi u Hrvatskoj razmišlja, hoće biti izbori, hoće pasti vlada i neće pasti vlada. Zaštita okoliša bit će na prvom mjestu i kad je riječ o istraživanju nafte i plina u Jadranu. Ono što ja mogu reći je da ćemo inzistirati na provedbi svih zakonskih propisa u pogledu poštivanja standarda zaštite okoliša. Kad ne bi bilo uvoza električne energije, pola bi Hrvatske bilo u mraku. Jednako tako svaki drugi kubni metar plina dolazi iz uvoza, iako smo još nedavno pokrivali mnogo veći dio svojih potreba. Niko se ne odriče od obnovljivih izvora. Mi ih trebamo, mi ih želimo. Ali mi ne mogu u potpunosti, još barem nekoliko desetaka godina, zamijeniti konvencionalne izvore energije. Svi van Hrvatske napuštaju fosilna goriva, pritom razvijaju svoju industriju i u SAD-u, i u Njemačkoj, i u Holandiji, svugdje. Hrvatska hitno treba novu energetsku strategiju koja će građanima omogućiti ekološki prihvatljivu, neovisnu i što povoljniju opskrbu energijom.